Na lični poziv predsednika opštine Stara Pazova Đorđe Radinovića u ponedeljak 23. jula u 12 časova na prijem u opštinu dolazi proslavljeni fudbaler, kapitan reprezentacije Srbije Aleksandar Kolarov. Kapitan reprezentacije Srbije je emotivno vezan za svoje rodno mesto i svoju opštinu i koristi svaki slobodan trenutak u profesionalnoj karijeri da poseti svoje roditelje u Vojki i boravi u opštini Stara Pazova. Aleksandar Kolarov ima 32 godine, nastupa trenutno za italijanski klub Romu, u protekloj sezoni upisao je 35 nastupa i postigao 2 gola, dok je u nacionalnom dresu upisao preko 70 nastupa, a na nedavno održanom svetskom prvenstvu u Rusiji postigao i prelep gol u meču protiv Kostarike. U ponedeljak on će doći na lični poziv prvog čoveka opštine Stara Pazova, Đorđa Radinovića, na prijem.